dragi prijatelji, da bi ostali na visini zadatka i kreirali kvalitetan sadržaj koji vi volite da gledate i slušate, želeo bih da vas zamolim da pomognete rad naše produkcije. Najjednostavniji način je donacijom putem PayPala, link imate u opisu videa. Unapred zahvalni, vaš gospodar Monstruma i ekipa. Dragi moji monstrumi, pre nego što krenemo na video želim da vas zamolim da se subscribeujete na moj kanal, da lajkujete, komentarišete i podelite video. Vežite se, polećemo. Veliki skandal dogodio se na sednici Fudbalskog saveza Srbije. Naime, Novica Tončev, član izvršnog odbora, došao je na sednicu, iako, prema sopstvenim rečima, nije dobio poziv i izneo teške optužbe na račun čelnih ljudi Fudbalskog saveza Srbije. Na sednici je trebalo da se raspravlja o učinku na mundijalu u Kataru, a Tončev je došao na sednicu i zahtevao da se obelodani na šta je sve trošen novac u Kataru, kao i kome je sve FSS plaćao boravak u hotelima tokom mundijala. Najteže optužbe Tončev je izneo na račun selektora Dragana Stojkovića Piksija, za kog je rekao da je zbog plasmana u Katar inkasirao 1,5 miliona evra. Izjavio je i da su Nenad Bjeković, Jovan Šurbatović i Stevan Dika Stojanović na ime uspeha i plasmana na mundijal inkasirali po 350.000 evra, dok su fudbaleri pojedinačno dobili po 100.000 evra. Tončev je pre par dana najavio da će doći na sednicu i postavljati neugodna pitanja, tako da se za ovaj nastali haos znalo još početkom nedelje. Na kraju svog izlaganja zatražio je i diskusiju o statusu generalnog sekretara Jovana Šurbatovića, ali je sva prilika da taj predlog neće biti usvojen. Podsjetimo, Tončev nije putovao u Katar na svetsko prvenstvo u fudbalu, a iz izvora bliskih Fudbalski savezu saznajemo da je upravo to glavni razlog za ovako burnu reakciju na sednici izvršnog odbora. Sednica u Staroj Pazovi počela je juče oko 13 sati, a na dnevnom redu nalazi se izveštaj Stevana Stojanovića, direktora reprezentacije, izbor najboljih u 2022. finansijski izveštaj. Šta je bilo na izvršnoj sednici Fudbalskog saveza? U Sportskom centru Fudbalskog saveza u Staroj Pazovi održana je sednica izvršnog odbora kojom je predsedavao Nenad Bjeković, zamenik predsednika FSS. Izdvojili smo najvažnije odluke. Usvojen je izveštaj Stevana Stojanovića, direktora reprezentacije, o radu i rezultatima našeg najboljeg nacionalnog tima u periodu od dolaska Dragana Stojkovića na mesto selektora Srbije do poslednje akcije reprezentacije, učešća na prvenstvu sveta u Kataru. Članovi izvršnog odbora su zaključili da je ostvaren projektovani cilj, a to je plasman na svetsko prvenstvo. Pored toga, ostvaren je i uspeh u Ligi nacija pobedom u diviziji B i plasmanom u elit grupu najboljih evropskih selekcija. Time je ostvaren i plasman u potencijalni play-off za evropsko prvenstvo. Izvršni odbor je doneo odluku o direktnoj finansijskoj pomoći regionima za programske aktivnosti u 2023. godini u iznosu od 27 miliona dinara. Doneta je i odluka o raspodeli UEFA sredstava solidarnosti u iznosu od 2 miliona 506 hiljada evra, po kojoj će 14 klubova Super lige dobiti po 179 hiljada evra. U isto vreme, doneta je i odluka o raspodeli UEFA sredstva solidarnosti za 7 klubova Super lige za žene u iznosu 74.564 evra, odnosno 10.652 evra po klubu. Takođe, odlučeno je da se i deo nagrade ostvarene plasmanom na svetsko prvenstvo solidarno podeli i ženskim klubovima Super i Prve lige Srbije, ukupno 18 klubova. Jovan Šurbatović, generalni sekretar Saveza, prezentovao je članovima izvršnog odbora Fudbalskog saveza detaljan finansijski izveštaj, sa svim pojedinačnim prihodima ostvarenim od plasmana na prvenstvo sveta, odnosno svim pojedinačnim troškovima. Ukupni prihodi su 11 853 364 dolara, a rashodi 7 751 398,78 dolara. Ostvarena je dobit u iznosu od 4 101 965,22 dolara. Članovi izvršnog odbora su usvojili izveštaj i sa zadovoljstvom konstatovali da su ostvareni zavidni prihodi, a da se istovremeno vodilo računa i o svakom utrošku, te je tako i čista zarada koju je ostvario savez više nego značajna. Za selektora ženske a reprezentacije Srbije imenovan je Dragiša Zečević, a za selektora ženske kadetske selekcije u 17 postavljen je Aleksandar Petrović. Izvršni odbor Fudbalskog saveza Srbije izabrao je dobitnike prestižnog priznanja Fudbalskog saveza Srbije Zlatna lopta. Drugi put uzastopno, a treći put u karijeri, Dragan Stojković primiće nagradu za najboljeg trenera Srbije. Nagrada za najboljeg fudbalera odlazi u ruke Aleksandra Mitrovića, koji iza sebe ima sjajnu godinu na klubskom i reprezentativnom planu. U konkurenciji dama, Zlatnu loptu Srbije za 2022. godinu zaslužila je Jovana Damjanović, koja je ostavila zapažen trag i u dresu Minhenskog
Srpskog Bajerna. Izvršni odbor je usvojio i financijski plan za 2023. godinu. Izvršno odbor je doneo pravilnike o licenciranju klubova Superlige za učešće u evropskim takmičenjima, kao i pravilnike o licenciranju za učešće u Superligi. Doneta je odluka na zahtev FIFA kliringške kuće o obaveznoj preregistraciji igrača koja mora biti sprovedena do 13. januara 2023. godine. Dragi moji monstrumi, hvala što verno pratite naše emisije. Hvala na svakom lajku, dislajku i komentaru. Možete nas podržati simboličnim donacijama ili kupovinom naših proizvoda. Uskoro u ponudi, čarape, majice, bluzoni i ostale zanimljive stvari od brenda Gospodar Monstruma i Surogat Design Studija.